Moje ime je Slađana Anđelković i članica sam udruženja Etno kuća Pavličević iz Kormana, okolina Aleksinca. U današnjoj emisiji gledat ćete šta je najbolje za srpsko seosko domaćinstvo, a to je udruživanje i zajednički rad. Prethodnog vikenda veliko nevreme pogodilo je opštinu Blaca, naročito sela Trbunje i Kaševar, gde je skoro potpuno uništeno rod šljive. Nepogode su uništile značajne poljoprivredne površine i na teritoriji grada Kruševca i opštine Ivanjica, a Republički hidrometeorološki zavod izdao je upozorenje za nepogode na istoku i jugu Srbije. Neuobičajeno slab promet na novosadskoj produktnoj berzi obeležio je proteklu sedmicu. Razlog pre svega vidimo u smanjenoj aktivnosti izvoznika na robno-berzanskom tržištu, jer cene nisu prihvatljive između kupaca i prodavaca na domaćem tržištu. Ukupan promet na produktnoj berzi je iznosio 950 tona robe, čija je finansijska vrednost iznosila 27.719.250 dinara. U odnosu na prethodni upoređujući period, količinski obim prometa je manji za 84,71%, dok je finansijska vrednost prometovane robe niža za 84,62%. Sedamnesti Šumadijski sajam poljoprivrede održat će se od 2. do 5. septembra na Šumadija sajmu u Kragujevcu pod pokroviteljstvom Skupštine grada Kragujevca. Organizator planira bogat izlagački sadržaj kao i prateći program stručnih izložbi i predavanja. Šumadija sajam ističe 17 godina tradicije održavanja Šumadijskog sajma poljoprivrede kao jasan pokazatelj uspeha jedne manifestacije. Za ovogodišnju manifestaciju već vlada veliko interesovanje, a domaćini očekuju rekordan broj izlagača. Trodnevna manifestacija Paradise Fest biće po prvi put organizovana u Lebanu, opštini koja je po broju proizvedenog paradajza među prvima u Srbiji. Manifestacija se održava 30. 31. jula i 1. avgusta, a organizatori očekuju značajan broj gostiju iz zemlje i inostranstva. Planiran je veliki broj događaja, izložbi, radionica, predavanja i sastanaka. Paradise Fest ima za cilj promociju opštine Lebane, njene poljoprivredne i turističke potencijale, a organizovanje ovog događaja će značajno uticati na razvoj turizma ovog kraja. Pokrovitelj festa je opština Lebane, posetioce očekuje i trodnevni muzički spektakl uz Harisa Džinovića, Amadeus Band i Dejana Petrovića i Big Band. U saradnji sa lokalnom samoupravom Svrljig i Fondacijom Ana i Vlade Divac, a uz tehničku podršku USAID programa za konkurentnu privredu, Regionalna razvojna agencija Jug raspisuje konkurs podrške poljoprivrednicima koji se bave proizvodnjom i preradom hrane. Ukupna raspoloživa sredstva po ovom konkursu su 1.500.000 dinara. Na konkurs mogu da konkurišu registrovana poljoprivredna gazdinstva i to za podsticaje za nabavku nove opreme i mehanizacije, kvalitetnih umatičenih priplodnih grla i sertifikovanog sadnog materijala. Rok za prijavu na konkurs je do 15. avgusta 2021. godine. Petnaesti dan Ivanjice ove godine biće održani od 13. do 15. avgusta na kompleksu Parka Vrelo u Beloj Palanci. Manifestacija podrazumeva bogat kulturno-umetnički program, zvučna imena iz sveta muzike, radionice, strane kuhinje i najukusnije banice, ali i uz određene izmene zbog poštovanja protiv epidemijskih mera. Direktor turističke organizacije Bele Palanke Miloš Lilić kaže da ograničen broj takmičara neće uticati na kvalitet ovogodišnjih dana banice i poziva takmičare da se na vreme prijave. Prijave su otvorene od srede 30. juna, a takmičari moraju ispuniti određene uslove kako bi stekli pravo učešća na manifestaciji. Pirotski ćilim najbliži je ulasku na UNESCO listu nematerijalnog kulturnog nasleđa. Poručeno je na 6. tkačkoj koloniji na Staroj planini, koja je okupila više od 30 žena iz cele Srbije sa ciljem popularizacije tkanja i usavršavanja tradicionalne veštine izrade ćilima. Na koloniji koju je organizovalo Udruženje proizvođača rukotvorina
Etno mreža, uz podršku NALED-a, grada Pirota, Ministarstva poljoprivrede i ambasade SAD-a, održan je i diplomatski dan, a među eminentnim zvanicama bili su ambasadori Kanade i Belgije, kao i ambasadorka Portugala. Svi oni su pružili podršku koloniji i aktivnostima na ekonomskom osnaživanju žena u ruralnim krajevima. Broj onih kojima nisu bile dostupne adekvatne namirnice porastao je prošle godine za 320 miliona i sada iznosi 2,4 milijarde, što je gotovo trećina globalne populacije. Ovaj porast odgovara onom koje je zabeležen u prethodnih 5 godina zajedno. Prema indeksu Organizacije za hranu i poljoprivredu Ujedinjenih nacija, cena hrane na međunarodnom tržištu porasla je za 34% od juna prošle godine usled suše u državama koje izvoze, kao i zbog zaliha koje su pravile neke vlade i kompanije. Zemlje u razvoju koje zavise od uvoza poljoprivrednih proizvoda i manje procesovane hrane prve su osetile akutni rast cena. Prirodni biostimulator sa baktericidnim i biofungicidnim delovanjem. Dozvoljen u organskoj proizvodnji. M snažan, M prirodan, M bezbedan. M aktiv za sve. B plus. Nova energija za pčele. Suplement koji pomaže vašim pčelama da budu u formi. Birajte pouzdano. Birajte najbolje. Birajte Agroplantu. Rasadnik Agroplanta, Velika Drenova. 67 godina veterinarske stanice Bujanovac. Sa poverenjem. Prirodni biostimulator sa baktericidnim i biofungicidnim delovanjem. Dozvoljen u organskoj proizvodnji. M snažan, M prirodan, M bezbedan, M aktiv za sve. Mlekarska škola Dr. Obren Pejić. Od teorije do prakse, od znanja do zvanja. Zašto je Mlekarska škola vaš pametan izbor? Zato što je proizvodnja hrane jedna od najperspektivnijih delatnosti. Zato što imamo najbolje uslove za školovanje. Zato što ćete otkriti tajnu proizvodnje pirotskog krčkavalja. Misli na sebe. Misli na svoju budućnost. Mi mislimo na tebe. Upiši Mlekarsku školu Pirot. Prirodni biostimulator sa baktericidnim i biofungicidnim delovanjem. Dozvoljen u organskoj proizvodnji. M snažan, M prirodan, M bezbedan, M aktiv za sve. Avgusta meseca počinje nova pčelarska godina. Prethodna se, nakon nekoliko jako loših godina, uspešno privodi kraju, kaže Ivica Kostić, predsednik Udruženja pčelara Matice iz Surdulice i član Izvršnog odbora Saveza pčelarskih organizacija Srbije. Na našem podneblju smo zadovoljni sa prinosom bagremovog meda. Livada je još u toku paša, vidjet ćemo ovaj toplotni udar, odnosno visoke temperature, i na to utiču, pa ćemo vidjeti samim tim koliko će biti prinosa livadskog meda. U nekim krajevima Srbije ponovila se prethodna godina kada je bagremova paša u pitanju. Kostić kaže da bagrem traži optimalne uslove i da su ti uslovi u ovom delu zemlje ispunjeni. Bagrem traži neke optimalne uslove i vlažnost i temperaturu i sve. Kod nas na našem terenu se to ostvarilo, tako da smo zadovoljni. Ja na mom pčelinjaku imam oko 18 kg bagremovog meda u stacionaru. Ivicu Kostića smo pitali šta se dešava sa vlasinskim medom i dokle se stiglo sa procesom sertifikacije. Trenutno je paša na vlasini, proces sertifikacije ide, sad će nam doći iz kuće da proprate taj naš proces. Slađana Milovanović iz sela Trbunja kod Blaca bavi se proizvodnjom jagoda, a od ove godine i proizvodnjom kornišona. Gazdinstvo Milovanović posjeduje 6 hektara zemlje, a kako je poljoprivreda porodičan posao, u radu učestvuju suprug, sin i snaja,
koji su odlučili da ostanu na selu. Tu su malo i šljive, malo su višnje, malo imamo i pšenicu, kukuruza, imamo malo plastenike za svoje potrebe, bašte i tako. Slađanino gazdinstvo je putem programa Svi sproje i lokalne samouprave opštine Blace dobilo plastenik i svu potrebnu opremu. Dobili smo plastenik 15 metara, sve komplet je i najlon i kap po kap. Tu smo za svoje potrebe posadili smo malo papriku, malo paradajz, krastavce, eto tako da imamo za svoje potrebe. Pa nešto planiramo, možda i naredne godine stavimo i jagodu, da probamo, da vidimo kako će da bude. Jagoda u plasteniku? Da. Iako ima odličnu saradnju sa lokalnom samoupravom, a pre svega sa poljoprivrednom službom opštine Blace, Slađana do sada nije konkurisala za subvencije. Od ove godine konkurišu i nadaju se da će ubrzo gazdinstvo preuzeti mlađi članovi porodice. Na snajku, da bude to podmladak, nadamo se da će da ostanu na selu, da rade. Ostaće ukoliko nam država pomogne, ostaće, može da se živi na selu, lepo je na selu i ja mislim da će da ostanu da žive na selu. Trenutno jagodu uzgajaju na 50 ara, a kornišone imaju oko 1000 struka, kaže Slađana, i dodaje da će naredne godine, nakon sumiranja rezultata, najverovatnije proširivati zasade. Malo je problem radna snaga, nema radnika, ali snalazimo se. Ali ako budemo širili, treba će. Ivana Zdravković iz Vladičinog Hana mlada je poljoprivrednica koja se sa svojom porodicom aktivno bavi poljoprivredom od 2014. godine. Nosilac gazdinstva je njen otac. Ivana kaže da se oprobala u sektoru voćarstva, tačnije u gajenju kultivisane šumske jagode, ali je hladnjačari u okrugu nisu otkupljivali, tako da danas proizvodi papriku i paradajz. Plasteničkom proizvodnjom se bavim na površini od ari i po. Tu imam papriku i paradajz. Paradajz sorte pink, paprika sorte bela duga i paprika za ajvar. Gazdinstvo Zdravković vodi se na Ivaninog oca, a na pitanje zašto žene na jugu Srbije nisu nosioci gazdinstva, Ivana ne zna odgovor, ali sa sigurnošću tvrdi da nije u pitanju diskriminacija. Uglavnom mislim da i na tom nekom polju ne postoji diskriminacija da se žena ne bavi poljoprivredom ili bavi, ili je muškarac u tome bolji, mislim da bez predrasuda što se tiče te vrste posla. Paprika i paradajz nisu jedino povrće koje se gaji na gazdinstvu, kaže Ivana. Na oko 50 ari gaje kupus, pasulj, kukuruz i jagode. Što se tiče prerade, od jagode pravimo slatko od jagode, pravi se džem, pravi se sok od jagode. Što se tiče paprike, ajvar, tradicionalno turšija. Pa gotove proizvode uglavnom poklanjam dragim ljudima, rodbini, prijateljima. Iskreno sam probala nešto što se tiče slatka od šumskih jagoda, ali nisam uspela da nađem tržište, pa sam nekako odustala od te priče. Ivana očekuje bolju cenu otkupa i nada se da će doći vreme kada će poljoprivredni proizvođači bar nekoliko godina unapred znati otkupnu cenu kako bi mogli da se preračunaju da li će raditi poljoprivredu ili ne. Mislim da, evo, primjera radi, malina ove godine ima strašno dobru cenu, dok recimo paradajz ima smešnu cenu od 10 dinara, što je strašno i mislim da u ovoj zemlji treba da se uredi sistem tako da hladnjačari unapred za 5 godine dadu cenu, pa ću onda ja da se preračunam da li se meni isplati da sadim, ne znam, malinu, kupinu, jagodu ili ću paradajz i papriku. Ovo variranje cene je u stvari dovelo do velikog nezadovoljstva poljoprivrednih radnika i proizvođača. Smešno je da recimo malina bude ove godine 380, a već sledeće bude 80 dinara. Mislim da to nikome ne odgovara. U principu ljudi krenu da se bave poljoprivredom i onda bude ta nagla stagnacija cena i onda odustanu od priče.